Ćao! U naše i vaše živote u narednih 20 minuta uvrširat će zanimljivo VIP društvo. Ja sam Marina Kuteski, a u današnjoj epizodi Milice na kvadrat bit će reći o Saši Kovačeviću, Kseniji Pajčin, Shakiri, Naomi Campbell, Jovanu Maljokoviću i... Modni časopis Gloria In organizovao je svoju promociju i druženje sa poznatim ličnostima. Njih su za tu priliku stilizovali i oblačili naši poznati kreatori, a u narednim minutima vidjet ćemo ko je ipak bio najinspirativniji.